Sredinom prošle nedelje stigla je vest da ženski košarkaški klub Gimnazijalac ima velike šanse da zaigra u drugoj ženskoj ligi Srbije. U rekordnom roku naš klub ispunio je sve zahteve, pa je prošlog petka Upravni odbor Košarkaškog saveza Srbije doneo odluku da u konkurenciji Priboja i nekoliko ekipa iz Vojvodine ipak Gimnazijalac zaigra u drugoj ligi. Naš klub će se u novoj sezoni zvanično zvati ženski košarkaški klub Gimnazijalac Tigar, pošto su u kompaniji Tigar AD bili zadovoljni saradnjom iz prošle sezone kada su kadetkinje Gimnazijalca igrale Triglav kadetsku ligu Srbije. Prošle godine smo igrali ovu jedinstvenu kadetsku ligu, koja je bila neki taj probni balon da smo u smislu putovanja i svega toga spremni da igramo to. I ta liga jeste teška, jeste dugačka i što se tiče broja kola i što se tiče i kilometara. Međutim, za neki naš dalji napredak kluba, devojaka i moj, neophodno je da se ta liga igra. I mislim da je i to jedini cilj, prvi, odnosno cilj, ne jedini, nego prvi cilj, da kroz tu ligu napreduju i devojčice, naravno i jako trener. A neki drugi takmičarski cilj je da pokušamo da obezbedimo opstanak u ovoj prvoj sezoni. Naše košarkašice odavno su počele pripreme za novu sezonu. Uz one najiskusnije, Milicu Mančić, Mariju Marković, Janju Marinković, seniorkama su priključene i najbolje igračice iz kadetskog pogona. A dovedena su i pojačanja na pozicijama centara, zahvaljujući dobroj saradnji sa niškim Studentom. To su Vanja Stojanović, igrač na poziciji broj 5, visoka je 1,90 m, 2002. godište devojčica. Oni su procenili da je to njihov zalog za budućnost i naravno dali nama da one kroz našu ligu, kroz naše takmičenje i treninge da dostignu taj neki nivo koji će biti dovoljan za prvu ligu. Kod njih i druga devojčica isto 2002. godište na poziciji broj 4, Jana Dinić. Tako da nadamo se da će one pojačati konkurenciju i naravno i doneti neki kvalitet koji nam je potrebno. Iz Bele Palanke stigla i talentovana Valerija Ćirić, pa ćemo imati najmlađi tim u ligi sa prosekom godina oko 18. Ranđelovi pored toga veruje da naše devojke mogu da izbore opstanak. Prvenstvo druge ženske lige Srbije startuje 3. oktobra. U prvom kolu naše košarkašice gostuju u Smederevskoj Palanci, gde će se sastati sa ekipom System 2000.